Novom Sadu danas promenljivo oblačno vreme. Jutarnja temperatura bila je 3 stepena, najviša dnevna 10. Duva slab severozapadni vetar brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1022 milibara. Sutra oblačno, jutarnja temperatura biće 0 stepeni tokom dana do 6. Duvaće slab istočnjak brzinom do 1 metra u sekundi. Vazdušni pritisak će biti povišen 1028 milibara. U narednih 5 dana pretežno oblačno u Novom Sadu, temperature u proseku za ovo doba godine. Jutarnje će se kretati od 0 do 2 stepena, a najviše dnevne ujednačene 6 stepeni, osim u ponedeljak kada će biti za stepen niža. Očekuje se povoljna biometeorološka situacija za hronične bolesnike, izuzev kardiovaskularnih kojima se savjetuje izvestan oprez kao i astmatičarima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i nesanice.